Partizanu od Evrolige samo 350.000 evra, a Zvezdi nula, sramotan i mizerno mali nagradni fond. Ima li perspektive ovo takmičenje? Košarkaši Partizana i Crvene zvezde oprostili su se od Evrolige za ovu sezonu. Crno-beli su od igrana u elitnog takmičenju zaradili 350.000 evra, a crveno-beli ništa. Iako su imali velike ambicije i javno se nadali Final Fouru, realnost je bila drugačija, večiti rivali ostali su bez plasmana u prvih 10 ekipa, što je vodilo u doigravanje. Skroman nagradni fond Evrolige jasno pokazuje da svi klubovi nemaju profit od ovog takmičenja. Portal VBasketNES plasirao je vest na osnovu koje se jasno može zaključiti koliko svaki klub dobija sredstava na osnovu plasmana. Po svemu navedenom, jasno je da svi klubovi imaju samo gubitke i slabu zaradu, koja se svodi na prodaju karata, prava i marketing. Mizerne nagrade Evroligi jasno je da teško mogu pokriti troškove avionskog prevoza, noćenja u hotelima i ostale obaveze. A gdje su milionske plate košarkašima? Jasno je da Evroliga nije profitabilno takmičenje, pa otuda i ne čudi što su spremni da pod svoje okrilje prime veštački, ali bogati klub iz Dubaja. Izraelski portal Israel Home u martu mesecu objavio je budžete svih ekipa u Evroligi. Partizan je na 12. mjestu sa budžetom od 20 miliona evra, dok je Crvena zvezda na 16. mjestu sa uloženih 15 miliona i 800.000 evra.